Bože, daj mi snage da izdržim. Daj mi snage da se borim. Valjda neće ovo zlo za navijek da traje. To şimdi biz ne yapacağız muhterem Cafer Bey? Diyeceğimi dedim. Ordumuz da yoldadır. Hadi selametle. Silansi ti, Trifune. Šta ćemo s Turcima što nam svetu kuću zagadeše? A, Trifune? Ja kažem, svi smo. Jesmo li svi? Onda ti da odlučiš, Adžio. Nađite to kopile Tursko! Kuşki ayugru, če Evropa ke me tav mi? Tašana. Mi uhoću hađio. Kako bre, znaju da ti dam što mi unuke podiže. Strašno. Čuti i trpi, to ti ženski posao znaju. Rodi, pa umri. To što bi ti želeo je jedno, što bi ja želeo je drugo. Važno je da smo prijatelji. Sada i uvek i u vekove vekova. Boga se ne plašiš? Da sam žena, plašio bi se. Ovako ne smem. Samo ja sa tobom, ni sa sobom još sršila, Džio. Usta da imaš jezik da nemaš.